Nakon veoma uspešne organizacije manifestacije Dani Borovnice, ovog vikenda na Kopaoniku će biti održana još jedna, sada već tradicionalna, treća manifestacija Dani Vrganja. Organizatori ove godine su MK Mountain Resort, Nacionalni park Kopaonik, Turističko-sportska organizacija Raška i Turistička organizacija opštine Brus. Svečano otvaranje u petak 31. avgusta u 15 sati, kada će pored pozdravne reči organizatora nastupiti umetnici iz Raške i Brusa. Narednog dana u subotu 1. septembra pripremljen je poseban program i razni sadržaj. U 12 sati biće organizovano takmičenje u pripremanju jela od gljiva u kategorijama hladna predjela, čorbasta jela i roštilj. Za 15 sati predviđeno je ocjenjivanje takmičara. Svoje učešće u takmičarskom delu programa najavili su kulinari iz hotela Grand, Jat apartmani i Rtanj sa Kopaonika, zatim Draguljica iz Jošiničke banje, Eko klub Zeleni putokazi, Etno-umetnički klub Čerenski i Zoran Jelenković, prošlogodišnji ukupni pobednik manifestacije. Zainteresovani hotelijeri, vlasnici restorana, ali i pojedinci mogu se još uvek prijaviti za učešće. Za vreme takmičenja u pripremanju jela, koje će biti organizovano na vatrištu kod restorana Zvrk, na Kopaoniku će biti predstavljena i etno ponuda pod Kopaoničkog kraja, i to proizvodi domaće radinosti, stara jela, izvorno pevanje, kao i niz drugih sadržaja. U kulturnom delu programa svoje učešće su najavili umetnici iz našeg kraja, ansambl Frula, Etno-umetnički klub Čerenski, Kulturno-umetničko društvo Brvenica i Kulturno-umetničko društvo Frula iz Brusa. Također na ovoj manifestaciji predstavit će se Eko klub Zeleni putokazi, Udruženja žena iz Raške, Baljevca i Jošiničke banje, Udruženje proizvođača rakije iz Baljevca i Udruženje voćar iz Raške. U toku ove nedelje na Kopaoniku se svakog dana vrši merenje i evidentiranje pronađenih vrganja u kategorijama prve i druge klase, a sve u cilju takmičenja i dodele nagrada za najteži vrganj. Zatvaranje manifestacije uz dodjelu nagrada i bogat kulturno-umetnički program planiran je istog dana, odnosno u subotu od 18 sati. Ove godine u vreme održavanja manifestacije Dani Vrganja na Kopaoniku će biti organizovan i međunarodni turnir u paintballu. Svečano otvaranje turnira zakazano je za petak u 18 sati ispred restorana Zvrk. U subotu na terenu pored hotela Grand od 9 sati počeće takmičenja koja su planirana da traju do 18 sati, kada će biti proglašene najbolje ekipe.